Dobroveče, gledate Dnevnik, ovo su vijesti koje su obilježile dan. Sjednica zastupničkog doma federalnog parlamenta, budžet vraćen u redovnu proceduru, zakon o raspodjeli javnih prihoda prošao i podijelio zastupnike. Oholost ljudi u Sarajevu, pogotovo u vladi, mene nervira. Ovo čisti populizam, otimanje novca od kantona Sarajeva. U vapaju udruženi i sindikati. Mi ćemo napraviti sigurno socijalne nemire u ovoj godini. U Unsko-Sanskom kantonu Igre prijestolja, sjednica završena i prije nego što je počela, ni budžeta, ni privremenog finansiranja, ni plata zdravstvenim radnicima. Čubrilović pisao Čoviću i Izetbegoviću, pozvao ih na rješavanje aktuelne situacije. O krizi u Bosni i Hercegovini na svom blogu pisao ambasador Field, prozvao Narodnu skupštinu Republike Srpske i Dodika. Kriza u Ukrajini, tema šefova diplomatije Evropske unije i američkog državnog sekretara. Umeđu vremenu NATO šalje avione, a Moskva odgovara, Zapad izaziva eskalaciju napetosti. Počelo drugo polugodište u Republici Srpskoj. Đaci u školskim klupama, osim u Trebinju, Ljubinju, Sokocu i Višegradu. Ovo je jako bitno da se smanji ti kontakti jer učenici dolaze iz različitih sredina. Debeli minus i strah građana da će doći do prestanka grijanja. Večeras opet radijator i mlaki. Razlog, Sarajevo gas je isključio toplane sa gasnog sistema. U međuvremenu obrazloženja i smirivanje građana iza Sarajevo gasa za federalnu televiziju kažu da su zbog nedostatka prirodnog gasa bili prinuđeni na ovaj potez, dok iz toplana poručuju da će preći na alternativno gorivo. Sarajevo gas daje sve napore da domaćinstva i ostali potrošači ne ostanu bez prirodnog gasa, što se neće i desiti, a toplane će raditi na alternativnom gorivu do daljnjega. Federacija umjesto budžeta dobila je tek nacrt. Na sjednici zastupničkog doma zeleno svjetlo dobile su izmjene zakona o pripadnosti javnih prihoda. I dok predlagači tvrde da se na ovaj način ispravlja dugogodišnja nepravda, oni koji su glasali protiv kažu da je riječ o populizmu. Za izmjene su glasala 62 zastupnika, 8 ih je bilo protiv i 5 suzdržanih. Ovo je prvi korak nakon 15 godina da je došlo do ozbiljnije korekcije zakona o pripadnosti javnih prihoda, kaže jedan od predlagača, zastupnik Salko Zilđić. Mi smo vagali da našim prijedlogom zakona ne naštetimo budžetu kantona Sarajevo, znači u sljedeće 3 godine, iako će imati smanjen priliv od indirektnih poreza, imajući u vidu povećanje iznosa koji će se dijeliti i druge prihode kantona koji su uglavnom u porastu u sljedeće 3 godine, neće doći do kumulativnog smanjenja iznosa budžeta kantona Sarajevo, tako da neće biti ni potrebe da se prepadaju sindikati ili da se umanjaju stečena prava na nivou kantona Sarajevo, dok će drugi kanton imati malo više slobode i malo više mogućnosti da ista prava probaju emitirati svojim građanima. Dakle, ovim izmjenama sadašnji koeficijent za raspodjelu Sarajevskom kantonu od 1,96, odnosno ponder 2, bit će umanjen na 1,5. Oholost ljudi u Sarajevu, pogotovo u vladi i stalne naznake da je kanton Sarajevo ima gotovo prerogative države, mene nervira. Nervira me iz nepravednog odnosa prema glavnim kantonima kada je u pitanju razvoj federacije, a to je Tuzlanski kanton, Zedov kanton i Bosansko-Podrijski kanton koji ukupno je robnoj razmjeni, kada je u pitanju industrijska proizvodnja, učestvuju sa preko 50%. I dok predlagači navode da se na ovaj način ispravlja dugogodišnja nepravda, drugi kažu da je riječ o populističkim potezima. Smatram da je ovo čisti populizam, otimanje novca od kantona Sarajevo, a da taj novac neće znati iskoristiti jer ga nisu znali iskoristiti ni kada su povećani budžet tih kantona za 150 miliona. Oni ti povećanje od 150 miliona u Tuzlanskom kantonu nisu iskoristili da povećaju porodinske naknade ili dječji doplatak, već je tamo dječji doplatak 20-30 maraka. A ti 150 miliona u odnosu na 2012 oni su iskoristili da povećaju sebi plate i druge budžetske troške. Inače, zastupnički dom odobrio je nacrt budžeta za ovu godinu. Predložila ga je vlada i to u iznosu oko 5,5 milijardi maraka. Vlada je predlagala da bude razmatran po hitnom postupku, ali je većina zastupnika to odbila. Nismo ga prihvatili zbog toga, prije svega veliki je broj amandmana na budžet, ali evo i parlamentarna većina u kojoj je SDA tražila je da se budžet drugačije rasporedi. Odnosno da se
više sredstava planira za povratak, više sredstava planira za poljoprivredu zbog evo stanja kako jeste vezano za pandemiju i porasta cijena vezani za prestojuću sjetvu, da se planira veća sredstva za pronatalitetnu politiku. Predstavnički dom odobrio je večeras na vanrednoj sjednici prijedlog odluke o privremenom finansiranju federacije za period januar-mart ove godine. Inače, i prije nego što je prijedlog zakona o pripadnosti javnih prihoda u federaciji dobio zeleno svjetlo, na moguće negativne posljedice upozorili su iz kantona Sarajevo. Predstavnici Skupštine, vlade i sindikati ujedinjeni u vapaju. Ukidanje pondera 2 za kanton Sarajevo izazvaće socijalne nemire. Besmisleno, neopravdano i nepravedno. Tako su iz kantona Sarajevo opisali predložene, a sada već usvojene, izmjene zakona o pripadnosti javnih prihoda. Izmjene su, kažu, neophodne, ali one temeljne. Ove su, naglašavaju, samo na štetu jednog kantona. Kanton Sarajevo je najveći generator privrednih aktivnosti, a samim tim i sa najvećim uplatama indirektnih poreza. Pogotovo 2 puta više od RS-a, a 57,64% od ukupnih uplata Federacije Bosne i Hercegovine. Ovo je jedan od najbitnijih demanta teze mnogih da kanton Sarajevo zakida druge kantone u raspodjeli i da nepravično u formuli raspodjele ima ponder 2. Beskrupuloznim činom smatraju i što kanton Sarajevo predstavljaju u najgore mogućem svjetlu u cijeloj federaciji. Najviše daje, a za uzvrat najmanje dobija. Građani novog kantona ne mogu prihvatiti nikako činjenicu da kanton Sarajevo bilo kome uzima, otima ili kako je već navedeno u ovom prijedlogu zakona, dovodi bilo koga u neravnopravan položaj. Kanton Sarajevo i tekako već sada daje, znači između 80 i 100 miliona maraka u raspodjelu u ostalim kantonima i učestvuju u takozvanom poravnanju. Posljedice neće zaobići nikoga. Osjetit će ih i svi sindikati koji su se vlasti pridružili u vapaju. Ovako političko kažnjavanje dizanjem ruku bez analize odrazit će se, sigurni su, i na boračku populaciju, zaposlene u obrazovanju, ali i policiju. Smatram da nije realan, nije pravedan. Naravno, ukoliko recimo kanton Sarajevo dobija neopravdano više sredstava, kako oni to ističu, da bi to trebalo riješiti na drugi način, a ne u toku jedne godine 100 miliona umanjiti budžet. I na ovom negodovanju, kažu, neće stati. Imaju mehanizme kako odgovoriti. Onaj nepopularni, ali za njih jedini preostali, čini se, bit će štrajk. Svoj stav će iskazati na ulicama i to širom Federacije Bosne i Hercegovine. Sindikat osnovnog obrazovanja neće sjediti skrštenih ruku. Mi ćemo napraviti sigurno socijalne nemire u ovoj godini i ti socijalni nemiri će se preliti u druge kantone. No i kada do toga dođe, pitanje je hoće li imati podršku u drugim kantonima, posebno onim koji godinama smatraju da su diskriminisani upravo na uštrb kantona Sarajevo. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović uputio je pozivno pismo predsjednicima SDA, Bakiru Izetbegoviću i HDZ-a, Draganu Čoviću da prisustvuju i obrate se na posebnoj sjednici entitetskog parlamenta. Sjednicu će zakazati 1. februara, a bit će posvećena aktuelnoj političko-ekonomskoj situaciji u zemlji. Čubrilović je, kaže, uvjeren da bi njihovo prisustvo i učešće u dijalogu pomoglo iznalaženju rješenja. Izetbegović i Čović se još nisu oglasili. Britanski ambasador Matthew Field pisao je na svom blogu o stanju u Bosni i Hercegovini i to pod naslovom Kraj djelovanju bez posljedica. U tom kontekstu posebno je naglasio da su za aktuelnu krizu krivi član predsjedništva BiH Milorad Dodik i Narodna skupština Republike Srpske koji pokušavaju poništiti napredak postignut u posljednjih 26 godina. To je, kaže Field, opasno odvlačenje pažnje od korupcije. Prozvani Dodik ubrzo je odgovorio ambasadoru. Kaže da Field napušta diplomatsku praksu te da to samo potvrđuje njegovu tezu da je Bosna i Hercegovina posljednja kolonija Evrope.
A o situaciji u Bosni i Hercegovini biće razgovarano u srijedu i u Bundestagu, kada će visoki predstavnik Christian Schmidt podnijeti izvještaj njemačkim zastupnicima. Upravo se čeka reakcija Njemačke, ali i cijele Evropske unije, kada je riječ o sankcijama pojedincima u našoj zemlji. Prije svega Miloradu Dodiku. Schmidt je u intervju za njemački medij izjavio da smatra da može doći do jedinstvenog stava u Evropskoj uniji u vezi s tim. Još jednom je upozorio da se država ne smije dijeliti, te da je potrebno spriječiti, kako je rekao, vrući sukob. Donose li američke sankcije očekivane efekte u međunarodnoj izolaciji pojedinaca i institucija koji su povezani sa kriminalom i korupcijom? Jesu li spremne odluke o sankcijama Velike Britanije, Njemačke, Austrije, Danske, Nizozemske? Prijetili je podrivačima Bosne i Hercegovine zamrzavanje transakcija i blokada računa u bankama u Evropskoj uniji? Šta rade BH institucije? Gosti plenuma Damir Arnaut i Igor Crnadak. Emisija je na programu nakon Dnevnika 2. Šefovi diplomatija Evropske unije u Briselu su razgovarali o ukrajinskoj krizi. Sastanku je prisustvovao i američki državni sekretar Antony Blinken. U međuvremenu NATO je objavio da stavlja svoje snage u stanje pripravnosti i da će u istočnu Evropu poslati još brodova i aviona kao odgovor na gomilanje ruskih snaga kod ukrajinske granice. Moskva odgovorila, Zapad izaziva eskalaciju napetosti. Glavna tema razgovora ministara vanjskih poslova država članica Evropske unije u Briselu – sigurnosna situacija u Ukrajini. Sastanku je putem video veze prisustvovao i američki državni sekretar Antony Blinken. Ruske prijetnje Ukrajini oštro su osuđene, te je poručeno da su Sjedinjene Američke Države i Evropska unija ujedinjeni u diplomatskim naporima rješavanja krize, te da su spremni pomoći Ukrajini. Nagomilavanje ruskih trupa u Ukrajini i oko Ukrajine te pokušaj Rusije da ponovo uspostavi linije razgraničavanja na našem kontinentu narušavaju osnovne temelje i principe na kojima je izgrađena evropska sigurnost. Naši kolektivni diplomatski napori da Rusiju uvjerimo da krene putem dijaloga bit će nastavljeni, iako ruska retorika ne nudi mnogo razloga za nadu. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski u razgovoru s predsjednikom Evropskog vijeća Charlesom Michelom pozvao je Evropsku uniju da ostane jedinstvena protiv Rusije, a njegovoj zemlji upućena je pomoć Evropske komisije u iznosu od 1,2 milijarde eura. Ovaj će paket pomoći Ukrajini da zadovolji svoje financijske potrebe proizašle iz ovog sukoba. Nakon toga ćemo početi s brzom isplatom prve tranše u iznosu od 600 miliona eura. Usto ćemo uskoro početi raditi na drugom, većem programu makrofinancijske pomoći za proces modernizacije Ukrajine. Pored financijske pomoći iz Evropske unije, iz NATO-a stiže vojna pomoć. Alijansa je objavila da stavlja vojnike u stanje pripravnosti te da će na istok Evrope poslati dodatne ratne brodove i avione kao odgovor na grupisanje ruske vojske na ukrajinskim granicama. Rizik od konflikta postoji. Pozivamo Rusiju na deeskalaciju sukoba. NATO je odbrambeni savez koji nije prijetnja Rusiji ili bilo kojoj drugoj državi, ali učinit će sve što je neophodno da zaštiti i odbrani sve svoje saveznike. Kreml je optužio Sjedinjene Države i njihove saveznike za podizanje napetosti najavom jačanja snaga NATO-a u istočnoj Evropi i evakuacijom članova porodica iz američke ambasade u Ukrajini. Također, Rusija je saopštila da će adekvatno odgovoriti ukoliko Vašington poveća broj vojnika u istočnoj Evropi, te je započela vojne vježbe u Baltičkom moru. Obavještenje o jačanju kontingenta i raspoređivanju snaga i opreme na istočno krilo koje je objavio NATO dovodi do daljnje eskalacije napetosti. Željeli bismo da članice NATO-a u svojim obraćanjima pozovu Kijev da odustane od same zamisli o mogućem korištenju sile za rješavanje situacije. Osim američke vlade, upozorenja za evakuaciju članova porodica osoblja ambasada su izdale Australija i Velika Britanija. Antony Blinken je na današnjem sastanku u Briselu pojasnio da nije riječ o evakuaciji, već o dozvoljenom napuštanju ambasada. Iz Ukrajinskog ministarstva vanjskih poslova poručili su da taj potez smatraju preuranjenim, jer još uvijek nema drastičnih promjena sigurnosne situacije u zemlji. Daljnji nastavak razgovora o ukrajinskoj krizi planiran je za srijedu, gdje bi se trebali sastati savjetnici iz Rusije, Ukrajine, Francuske i Njemačke u Parizu. Još jedna bezuspješna sjednica Skupštine Unsko-Sanskog kantona. Odluku o privremenom finansiranju nisu usvojili. Sjednica je završena i prije nego što je počela. Kvoruma opet nije bilo, što znači da nema ni plata za 2000 zdravstvenih radnika. 15 zastupnika je tu, 14 nije, troje je opravdano odsutno, nema diskusije, nažalost nemamo kvorum za nastavak. Zahvaljujem se svima vama koji su došli. I ovako je vanredna sjednica završila i prije nego što je počela, a sazvana je zbog obećanja pojedinih zastupnika da će podržati odluku o privremenom finansiranju i tako konačno riješiti muke zdravstvenih radnika.
Bilo je s više strana poruka da će biti podržana privremena odluka o finansiranju Zavoda zdravstvenog osiguranja. Bilo je više poruka da će to biti podržano, ne samo od jednog zastupnika, nego od više njih. Danas je on ispojavljen kod njih. U SDA kažu da opozicija nije dužna spašavati vladu i dalje traže njenu ostavku, zašto su spremni podržati novu vladu u kojoj sa 9 zastupnika neće imati ni jednog ministra. Mi smo u nekoliko navrata istaknuli da smatramo da ova vlada na čelu s premijerom treba biti smijenjena, da premijer treba podnijeti ostavku uz jasan poziv strankama lijeve građanske orijentacije da se okupe u skupštini i predlože manjinsku vladu koju bi Stranka demokratske akcije podržala. Za tu je računicu potrebna i podrška SDP-a koji ne želi iz ove u neku drugu vlast. Jasno su više navrata rekli da sa SDA neće. Da li nekom od tih koji se spominju, koji kažu u jednom trenutku da će neke materijale podržati pa onda u zadnji tren to otkažu, odnosno ne dođu na sjednicu, ne pokažu ni mrvicu dobre volje, ne znam koliko je ozbiljno da se vode takve razgovore. Sa istim zastupnicima pregovara i NES. Spremni su ako treba i na velike ustupke. Razgovaramo sa zastupnicom iz naše stranke, razgovaramo sa zastupnikom iz Pomaka, dakle to su oni partneri koji su imenovali ovu vladu. I klubu SDA i zastupnici naše stranke, zastupniku Pomaka, zastupniku Kantareviću, svima smo uputili jasno pozive gospodinu Prošiću, znači da se u toku ove sedmice održe, znači radne sjednice, radni sastanci u kojima ih pozivamo da se uključe, znači da svojim sugestijama, prijedlozima pomognu, znači u kreiranju tih zvaničnih dokumenata. Ovu pat poziciju može riješiti samo smjena ili rekonstrukcija postojeće vlade i upravljačkih struktura u javnim ustanovama i poduzećima, jer vlast je slatka makar i kratkoročno. 16. ruka je sada u Krajini posebno skupa. Košta hiljade porodica zdravstvenih radnika kojima u kućni budžet kasni plat. Ajte uslikajte, medicinska sestra koliko ima para na učeniku. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini registrovano je 1010 novozaraženih koronavirusom. Preminulo je 35 osoba. U Federaciji je 777 novih slučajeva zaraze i 22 smrtna ishoda. U Republici Srpskoj 136 pozitivnih, 12 preminulih. U distriktu Brčko 97 novozaraženih i 1 smrtni ishod. Zbog pogoršane epidemiološke situacije u Višegradu, Trebinju, Ljubinju i Sokocu, drugo polugodište u osnovnim i srednjim školama u ovim gradovima počelo je u online formatu. U ostalim dijelovima BH entiteta Republika Srpska učenici su u školskim klupama, ali uz strogo poštivanje epidemioloških mjera. Đaci širom Republike Srpske uglavnom opet u školskim klupama, ali i drugo polugodište opet u znaku strogih epidemioloških mjera. Iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske ističu da svaka škola u svojoj lokalnoj zajednici treba da procjeni situaciju i da na osnovu toga odluči da li će nastava biti izvođena online. Republički štab za vanredne situacije u Republici Srpskoj je odlučio da drugo polugodište ove školske godine djeca započnu u učionicama, s tim da pojedine lokalne zajednice, procjenjujući svoju epidemiološku situaciju na svom terenu, mogu u svakom trenutku predložiti Ministarstvu prosvjete i kulture Republike Srpske prelazak na online. Znači, u ovom trenutku nam je bitno da nadziremo pomno situaciju u školama. Najbrojnija osnovna škola u Republici Srpskoj Branko Radičević počela je nastavu regularno. Direktor škole kaže da će pratiti situaciju i na osnovu toga će odlučivati o narednim koracima. Tek su dva nastavnika prijavljena da su u izolaciji u prvoj smjeni, što navodi nije alarmantno. Ova pojava omikron soja što se tiče drugog polugodišta, ono je počelo danas na vrijeme. Prve podatke ćemo tek danas imati kad se završi prva i druga smjena, koliki je broj učenika koji se nalaze u izolaciji, koliki je broj učenika koji su pozitivni. Upravo su zaraženi školarci, ali i prosvjetni radnici bili ključni razlog zašto su se škole u Trebinju, Ljubinju, Sokocu, ali i Višegradu odlučili za nastavu na daljinu. Kako bi pokušali da smanjimo kontakte samih učenika prilikom vraćanja njihovog u školske klupe. Ovo je jako bitno da se smanje ti kontakti jer učenici dolaze iz različitih sredina, iz različitih porodice, gdje su različiti način ponašanja samih roditelja i učenika. Znači, s obzirom na sadašnju trenutnu situaciju, jako je bitno narednih 7 dana da se smanje. A roditelji čija su djeca opet u školskim klupama malo su zabrinuti. Misle da je nastava na daljinu dok se stanje s pandemijom ne smiri možda bolje rješenje. Pa imam djecu, djeca su još kod mene
manja su djeca, ova starija treba ove godine da kreni, ali što ja znam, ja mislim da treba djecu pustiti da idu normalno u školu. Pa ja mislim da to treba i dalje da bude na daljinu, dok se situacija ne stabilizuje, a kad će to biti, to sami Bog zna. Tako da djecu treba čuvati, to nam je jedino bogatstvo što imamo. Iz Instituta za javno zdravstvo apeluju na roditelje ukoliko primijete simptome da djecu ne šalju u školu, a nastavnike ukoliko primijete da je povećan broj djece u karantinu, da se obrate Ministarstvu prosvjete i kulture Republike Srpske da bi se nastava odvijala online. U federaciji je 10 kantona i bar 10 različitih priča. U nekim od njih drugo polugodište još nije ni počelo, a u onim u kojima jeste princip izvođenja nastave opet se razlikuje. Negdje su se učenici vratili u školske klupe, a negdje nastavu prate na daljinu. Pomoćnik federalnog ministra zdravstva Goran Čerkez smatra da povratak djece u školu predstavlja rizik, ali istovremeno očekuje da će od februara koronavirus početi da jenjava. Brojke, dodao je, i dalje rastu, ali je smanjeno broj ljudi na respiratorima. Jedino što raduje, to je ta smanjeni broj ljudi na respiratoru. To je ipak jedna optimistična vijest. Međutim, bez obzira na to, kažem, imajući u vidu da je potrebno sada sagledati situaciju u kontekstu omikrona, koji je sigurno preko 80% već prisutan u Bosni i Hercegovini, znači ići ćemo na neka vjerovatno smanjivanja izolacija. Sveučilišna klinička bolnica Mostar uvela je novu uslugu na klinici za dječje bolesti, a riječ je o primjeni observacijskog protokola ADOS. Prema riječima stručnjaka, radi se o zlatnom standardu u postupku dijagnostike poremećaja iz spektra autizma. Sveučilišna klinička bolnica Mostar je tako postala prva ustanova u Federaciji BiH koja, koristeći ADOS metodu, dijagnosticira poremećaje iz spektra autizma. Na osnovu toga testa liječnici mogu točno kazati radi li se o autizmu ili pak poremećajima socijalne komunikacije. Liječnica Mladenka Vukojević ističe da ta metoda može pokazati rane simptome autističnog spektra već od 12. djetetova mjeseca. Zbog neuroplastičnosti mozga, što se prije poče, veća je sinaptogeneza i u ranim stadijima života i zbog toga je jako važno da se dobije pravilna dijagnoza i onda mi usmjeravamo dijete ovisno u terapijske tehnike. ADOS omogućava standardiziranu procjenu komunikacijskih vještina, interakcije, igre i općeg ponašanja, te strukturirano kodiranje djeteta. Protokol se primjenjuje za djecu sa svim neurorazvojnim poremećajima, kao što su intelektualna onesposobljenost, poremećaj u ponašanju, pamćenje u učenju, poremećaj pozornosti i hiperaktivnost, autizam, nerazvijen govor i sl. Rana dijagnostika je ključna, poručuju iz centra Los Rosales, u kojem brinu o djeci s poremećajima iz autističnog spektra. Znate, roditelji dan danas lutaju, ne znaju šta je to što, koja je poteškoća kod njihovog djeteta, jer naravno kada postavimo dijagnozu, kada se ustanovi koju poteškoću djete ima, onda znamo kojim servisima usluge i koja je podrška potrebna toj djeci. U Centru za ranu razvojnu podršku ističu da im se obično javljaju roditelji djece koja imaju 5 godina i više, a koja nikada nisu bila uključena u sustav niti su imala ranu intervenciju. Stoga je iznimno važno pomoć potražiti u ranoj dobi djeteta. A to je dakle uključivanje u socijalne interakcije, poticanje socijalne interakcije, komunikacije, sprječavanje nepoželjnih ponašanja, jačanje teorije uma, združene pažnje, simboličke igre i svakako što više socijalizacije za takvo dijete. Godišnji broj pregleda i tretmana djece s neurorizičnim poremećajima na klinici za dječje bolesti SKB Mostar je oko 1000, no realne su potrebe, nažalost, znatno veće. Toliko za večeras. U nastavku programa Sportske minute i prognoza vremena. Hvala što ste bili s nama i doviđenja.